Izgradnja vodovoda otpočela je u Doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, Doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Doboj je u zimskom periodu oko 6000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u Pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Dobar dan, pratite novo izdanje emisije 7 dana Doboja. Poplave, klimatske promjene i strategije za prevenciju bila je tema panel diskusije održane u Doboju u sklopu sedmice klimatske akcije u BiH, koju su od 5. do 10. juna organizovali razvojni program Ujedinjenih nacija u saradnji sa delegacijom Evropske unije. Godine 2014. grad Doboj je osjetio posljedice klimatskih promjena. Ovu lokalnu zajednicu pogodile su katastrofalne poplave koje su odnijele 11 života, a pričinjena materijalna šteta procijenjena je na više od 170 milijuna maraka. Obnovu Doboja pomogli su vlada Srpske, Evropska unija i drugi brojni donatori. U proteklim godinama radilo se i na odbrani i zaštiti grada od poplava. Jedna od bitnih investicija koja je rađena, odnosno projekat uređenja potoka Liješanj, gdje je urađena regulacija i poplačavanje u dužini od 180 metara, urađeno je 105 metara nasipa i 64 metra obala utvrde od armiranog betona, čime je spriječeno ulazak vode na tom dijelu. Također, na magistralnom putu M17 urađena je zaštitna barijera u dužini od 2400 metara, gdje je riješeno na privremeno, znači zaštita grada Doboja od ulivanja vode, gdje je nivo tu podignut za 1 metar. Urađen još niz projekata od dole u Barama popločavanja u dužini od 180 metara, zatim u donjem dijelu je urađena povećanje propusne moći same rijeke Bosne, što je dovelo veći protok vode, što je također jako bitno, zatim urađeno je čišćenje sprudišta na kompletnom dijelu od ušća rijeke Usore do željeznog mosta u Rudancima. Trenutno je u toku projekat koji se realizuje u nekoliko mjesnih zajednica, radi se o prevenciji od bujičnih voda
voda i čišćenju kanala. Mi radimo sada evo jedan projekat u mjesnim zajednicama gdje je uključeno 17 mjesnih zajednica, projekat koji se radi sa CRS-om gdje smo na licu mjesta u dogovoru sa savjetima mjesnih zajednica, upravo se radi na tom jačanju i prevenciju bujičnih poplava, odnosno čišćenju kanala gdje je nabavljena određena oprema koja je jako bitna i koja se u ovom periodu koristi. Od prije dvije godine Doboj je dio projekta SECAP, odnosno akcijnog plana održivog upravljanja energijom i prilagođavanja klimatskim promjenama. Prema planu, do 2030. na području Doboja realizovat će se projekti ukupne vrijednosti 60 milijuna maraka. Grad Doboj ove prve dvije godine došao nešto manje od 4 milijuna, gdje smo u raznim segmentima od obuke, od opremanja određenih specijalnih jedinica, mislim tu na civilnu zaštitu, na vatrogasno društvo i sve ono što svakako će koristiti u sprečavanju u slučaju elementarnih nepogoda. Pokazatelji i nešto što je naša, da kažem, opredjeljenje je da zajednički pokušamo da uz pomoć Evropske unije i učestvujemo u cjelokupnoj borbi sačuvanja, da kažem, prirode, sprečavanja klimatskih promjena i nadam se da ćemo na ovom zadatku i na ovom projektu nastaviti da radimo, a sve u cilju smanjenja rizika od klimatskih promjena. Poplave u maju 2014. zahvatile su gotovo četvrtinu teritorije BiH, a 46 lokalnih zajednica pretrpjelo je ogromne štete. Evropska unija bila je najveći donator za program oporavka od poplava. Evropska unija je donirala 84 miliona eura kako bi podržala lokalne zajednice koje su bile pogođene poplavama. Cilj je bio da se prije svega poprave škole, kuće, poslovni objekti i da se podrži poslovna zajednica kako bi ponovo otvarala nova radna mjesta, ali nam je cilj bio i da se uspostavi nadzor nad rijekama u Bosni i Hercegovini i nadzor nad klimatskim promjenama koje su vidljive. Sedmicu klimatske akcije u BiH od 5. do 10. juna organizuju razvojni program Ujedinjenih nacija u saradnji sa delegacijom Evropske unije. Republička manifestacija Dani bezbjednosti i saobraćaja održana je u Dobojskom gradskom parku sa ciljem poboljšanja bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju. Također u prostorijama Saobraćajnog fakulteta održana je i svečana akademija povodom 17 godina postojanja i rada ove visokoškolske ustanove u našem gradu. Doboj je najveće gradilište u Srpskoj, postaje raskrsnica mreže autoputeva. Iz tog razloga opravdano je po osmi put domaćin republičke manifestacije Dani bezbjednosti saobraćaja. Zato što je Doboj saobraćajno čvorište i Republike Srpske i BiH, a i svakako potencijalno saobraćajno čvorište čitavog ovog regiona. Doboj je veliko gradilište, danas najveća gradnja autoputeva se dešava baš ovdje u Doboju i nije slučajno što smo danas u Doboju ovdje. Cilj današnje manifestacije je svakako da se postaknu i prodube znanja i vještina iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, te da se u razmjeni iskustava dođe do razmjene određenih iskustava i da se novi inovativni pristupi primijene u oblasti bezbjednosti saobraćaja. Grad Doboj je bio i željezničko čvorište, ali sada je postao i čvorište autoputeva i to je nešto što jeste prirodno da upravo ovakvih događaja i sam saobraćajni fakultet se nalazi u gradu Doboju. Sve ovo je podržano od strane vlade Republike Srpske, zahvalno svima i siguran sam da ćemo i na ovaj način skrenuti pažnju i poboljšati bezbjednost saobraćaja. Statistika pokazuje da su najugroženiji u saobraćaju mladi od 18 do 30 godina. Vožnja pod dejstvom alkohola, putevi, starost auta, brza vožnja, svi ovi faktori utiču na bezbjednost saobraćaja. Na području Doboja vožnja u alkoholisanom stanju najčešći je uzrok saobraćajki.
alarmantni su podaci po broju isključenih vozača, a posebno zbog upravljanja, odnosno učestvovanja u saobraćaju pod uticajem alkohola. Evo samo podatak da smo mi u prethodnom mjesecu maju imali negdje oko 390 isključenih vozača, a od toga je 90% se odnosi na isključene vozače zbog upravljanja pod uticajem alkohola. I to je stvarno jedan alarmantan podatak. Mi konstantno, ne samo policijska uprava Doboj, nego i Ministarstvo unutrašnjih poslova u cjelini, stalno apelujemo na vozače i građane da pod uticajem alkohola ne započinju vožnju i ne učestvuju u saobraćaju. Ja što mogu reći ispred policijske uprave Doboj jeste da ćemo mi te aktivnosti i preventivne i represivne nastaviti da radimo i u narednom periodu. Prema podacima resornog ministarstva od 2011. godine na putevima Srpske smanjen je broj saobraćajnih nezgoda sa poginulima i to za 40%. Poboljšanju bezbjednosti saobraćaja doprinosi izgradnja autoputeva. Prije svega smanjuju se gužve na magistralnim putevima koji su nebezbjedniji u odnosu na autoputeve. Autoputevi su putevi sa odvojenim saobraćajem u smislu saobraćajnih smjerova, nema ukrštanja u nivou i tako dalje, i poznato je da su sa najmanjim brojem saobraćajnih nezgoda i samim tim posljedica. I naravno, izgradnja novih autoputeva i novih kilometra autoputeva doprinijeće da se smanji opterećenje na magistralnim putevima, da se smanji broj saobraćajnih nezgoda. Osim ove manifestacije, Saobraćajni fakultet u ovom gradu obilježio je svečanom akademijom 17 godina postojanja i rada. Meni je drago da Saobraćajni fakultet izvršava svoju misiju i viziju edukacije saobraćajnih inženjera i na taj način doprinosi opštoj bezbjednosti saobraćaja. Posljednji put u Doboju se održavaju dani bezbjednosti saobraćaja u sklopu održavanja dana fakulteta, saobraćajnog fakulteta. I mogu da kažem da je veoma bitno da dopremo do svakog čovjeka, zato što je čovjek taj koji je centralni u saobraćaju. Nije to ni put, nije to ni automobil, već upravo čovjek. Čovjek upravlja automobilom, čovjek se nalazi na ulici, na kraju ljudi stradaju. Znači, veoma je bitno da oni dobiju saznanje i spoznaje šta je to i na koji način se mogu dešavati određene saobraćajne nezgode i nesreće. Manifestacija Dani bezbjednosti saobraćaja održana u gradskom parku. U sklopu manifestacije prikazana je simulacija saobraćajne nezgode sa povrijeđenima. Građani su imali priliku da vide izložbu starih eksponata Željeznica i Pošta Srpske. Učestvovali su i dobojski vatrogasci, Automoto društvo, kao i gradska organizacija Crvenog krsta. U zaseoku Tovira u Grabskoj Donjoj obilježena je hramovna slava Vaznesenje Gospodnje Spasovdan. Prvu nedjelju po Spasovdanu okupljaju se vjernici u jednom od najvećih hramova na Trebavi u Toviri posvećen Vaznesenju Gospodnjem. Jedna je od tri najstarije pravoslavne bogomolje na području Doboja. Sahrađena je na Tovirskom brdu prije skoro 130 godina. Od osvećenja hrama prošlo je 128 godina i mi se pripremamo već aktivno za predstojeći veliki jubilej, 130 godina od osvećenja ovoga svetoga hrama. Ovo je jedan od tri najstarija hrama na prostoru Svete Trebave, pored hrama Osjećanima i hrama u Koprivni. Ovo je najstarija crkva na ovom području i druga po veličini u Bosni i Hercegovini, one predratni hramovi koji su građeni ovdje. Ovo mjesto na kome se nalazimo danas sabralo je mnogo vjernika iz različitih krajeva naše opštine i iz susjednih opština koji dolaze već tradicionalno ovdje u hram Svetoga Vaznesenja Gospodnjega, da se zajednički pomolimo Gospodu Bogu, da se ispovjedimo, da se pričestimo, da kada dođemo radosni i veseli, da ta radost ostane u dušama i srcima našim, a kada dođemo obremenjeni ovdje ispred ovoga svetoga hrama raznim nedaćama, tugom i žalošću, da odavde odemo zaista istinski rasterećeni. U crkvenim ljetopisima ostalo je zabilježeno da zvuk zvona hrama Vaznesenja Gospodnjeg u Toviri od davnina mještani Trebavskih sela smatraju svojim saveznikom u borbi sa oblacima. Do prije dvije godine zvuk zvona rastjerivao je gradonosne oblake. Tada je urađena elektrifikacija zvona, ali je ostala priča o zvonu i gradonosnim oblacima. Nekoliko puta ova crkva pretrpjela je oštećenja i stradanja kroz protekle ratove. Prije 6 godina nakon renoviranja je osvećena. Ove godine osvećen je i palionik, koji je dar kumova porodice Jeftić, odnosno majke Marije sa sinovima Slađanom, Đorđem i Dušanom. Time ćemo riješiti višedecenijski problem stvaranja čađi, odnosno do sada su se svijeće u hramu palile i stvarale su nam određene probleme, i zato
i ovaj hram čekao neko bolje vrijeme da ga freskopišemo i nadam se da evo već ove godine, ako Bog da, uz milost Božiju, uz blagoslov Božji krećemo i u svečani freskopis Svetog hrama, u nabavku novog ikonostasa ovdje koji će se sada nalaziti na ovom mjestu iza mene, gdje ćemo se i dalje, nadam se, sabirati u radosti, sreći, ljubavi Božijem. Ovaj krst koji se nalazi na palioniku je prvi krst hrama našeg. Slučajno smo ga pronašli, restaurirali ga, uradili, star je 138 godina. Samim tim znači da i naša crkva postoji već više od jednog vijeka i sada smo u planu da izgradnjom ovog palionika, u planu smo da počnemo freskopisanje. Do sad nije to bilo moguće iz razloga što je se dim stvarao u crkvi pa nisu freske mogle da se radi. Kunsto za narednu godinu preuzeo je Nenad Jevtić. Nakon liturgije uslijedio je trokratni ophod oko ovog hrama kao i lomljenje slavskog kolača. Slavi su prisustvovali i poslanici u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH i Narodne skupštine Srpske Obren Petrović i Danijel Jošić. Dobojska osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić dobit će učionicu u prirodi i bit će prva škola u ovom gradu koja će imati učionicu na otvorenom. U toku je njena izgradnja, a vrijednost projekta je oko 70.000 maraka, a finansira ga Rotary klub iz Njemačke. U dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić u Doboju niče učionice u prirodi. Radovi su počeli na njenoj izgradnji. Planirano je da jedan dio bude natkriven kako bi se nastava mogla izvoditi u svim vremenskim prilikama. Nastava će se odvijati od 1. do 9. razreda, a kredu i tablu, odnosno klasični čas, zamijenit će razgovor sa učenicima i kada je riječ o prirodnim naukama, učenje u prirodi uživo. Ta učionica je planirana da bude opremljena svim savremenim nastavnim sredstvima, da imaju i audio i video prikaz i zamišljena je malo da iskočimo iz nekakvih onih standardnih gabarita, da to ne bude učionica, ćemo postaviti samo stolove, klupe, već zamišljeno je da bude malo drugačijeg oblika od rasporeda sjedenja, od stolica, klupa. Radit će se na ovom dijelu gdje ne bude nijedna krena planirana da se štampa dole sam kompas koji će biti pozicioniran. Znači evo da možemo i geografiju, i biologiju, i istoriju. Pokušat ćemo u narednom periodu da to opremimo. Najviše će ova učionica biti od velikog značaja za učenike razredne nastave. Djeca i predavači promijenit će okruženje, boravit će u prirodi i ostvarivati bolju interakciju. Ono što teorijski nauče, moći će da vide i u praksi, jer će napraviti botanički vrt u sklopu ove učionice, zasadit će različite vrste biljaka, prije svega one koje je izučavaju. Biće tu biljaka koje će biti i ukrasne biljke, i začinske biljke, i biljke koje ćemo moći veći djeca da razlikuju i voće i različite vrste povrća, tako da djeca kroz čitavo školovanje od 1. do 9. razreda, a to se sve prati nastavnim planom i programom, da sve te biljke koje ćemo imati zasađene, da budu na licu mjesta, da ih učenici vide, prate i da ostaje u njihovom sjećanju do kraja života. Mislim da je ovako nešto za školu vrlo bitno, inovativno i vrlo važno za naše učenike. Ova Dobojska osnovna škola je prva na području ove lokalne zajednice koja će dobiti učionicu u prirodi. Ideja je potekla od Rotary kluba iz ovog grada i to u vrijeme pandemije virusa korona. Podršku za realizaciju ovog projekta dobili su od Bratskog kluba iz njemačkog Hasfurta. Vrijednost projekta je 70.000 maraka. Većinu tih sredstava obezbijedio nam je Bratski klub Hasfurt iz Njemačke. Znači, to je klub koji nas prati u našim akcijama već godinama ovdje. Ova škola, škola Vuk Karadžić, godišnje iznjedri 1100, znači, učenika, djece, tako da svi, učionica je, znači, pripremljena, osmišljena za djecu svih uzrasta, gdje bi ta djeca u tom nekom nastavnom dijelu imali i malo raznovrsniji, znači, pristup nastavi. Imali smo evo sad slučaj korone koja nas je sve poremetila i tako inače te časove koje škola organizuje u prirodi, znači, bili su onemogućeni, tako da mislim da će ova učionica biti pravi
pravi potez, odnosno da će oni iskoristiti stvarno maksimalno. Prema najavama završetak radova planiran je polovinom septembra, to znači da će učenici već od nove školske godine pohađati nastavu u ovoj učionici na otvorenom. Petočlana porodica Đurić iz Boljanića dobila je novi dom. Useli će se u novu kuću, koju su im izgradili humanitarci iz Holandije. U izgradnju kuće učestvovalo je 15-ak Holanđana. Podstanarski dani za petočlanu porodicu Đurić su završeni. Žive trenutno u iznajmljenoj kući u tekućici koja nema vodu. Kupili su plac u Boljaniću, ali nisu imali novca da izgrade kuću. Radi samo suprug. U pomoć su stigli humanitarci iz Holandije. Zahvaljujući njima, supružnici Radana i Siniša, djeca Maja, Dajana i Nikola, uzrasta 13, 12 i 10 godina, dobili su krov nad glavom. Kuća je sagrađena, a do septembra bi se Đurići trebali useliti u svoj novi dom. Manje više zbog mene i supruga nego zbog djeci. Svako će imati svoju sobu, svako će imati svoj mir, svoju tišinu, svoj prostor za razmišljanje, za učenje, mnogo nam znači. Tu imamo veliku dnevnu sobu, kuhinju, kupatilo, gore nasprat imaju tri sobe, spavaće, tako da to je stvarno jedna jako lijepa kućica, kao kutica da drugčije ne kažem. Dvije sestre i brat nisu krili suze radosnice. Pa sretna sam što ću imati napokon svoju sobu. Je se svaki dan ovdje kako gledaš radove, kako napredu? Nemo plakati. Za 5 dana kuća je sagrađena i pokrivena. U njenu izgradnju humanitarna organizacija iz Holandije uložila je 18.000 eura koje je prikupila od donatora u rodnoj zemlji. U izgradnji je učestvovalo 15-ak Holanđana. We all love to work. Svi volimo da radimo. Neki od momaka žive od ovoga. Oni su profesionalni građevinci. Neki rade kao računovođe ili se bave nekretninama kao ja. Volimo biti ovdje. Uzmemo godišnje odmore u svojim kompanijama. Sami plaćamo da dođemo ovdje, zato jer 99% doniranog novca ide u izgradnju kuća. Na gradilištu sa Holanđanima radili su i Đurići i komšije. Jedan od njih, Dragan Starović, ispričao je da se sa Holanđanima sporazumijevao na njemačkom. Pohvalio je da su vrijedni. Svaki dan na gradilištu su provodili od 7 do 17 časova koristeći dvije pauze za predah. Najbitnije je da među nama ima neko ko to zna, a sve ostalo kad im se kaže sve razumiju i sve urade bez ikakve. I sve to po propisima, kako se stvarno traži tako rade. Nema fušerenja, što kažu. U saradnji sa Crvenim krstom u Doboju, Holanđani svake godine odaberu neku višečlanu porodicu sa područja ovoga grada koja nema riješeno stambeno pitanje. Nakon što smo zajedno sa donatorima iz Holandije obišli ovu porodicu, znači njihova srdačnost, njihovo, mogu da slobodno kažem, poštenje, zalaganje, bilo je presudno u tom trenutku, znači da oni prođu u ovaj projekat. Projekat je trebao da bude realizovan 2019. godine, međutim, s obzirom na pandemiju koronavirusa, to je bilo odgođeno naredne 2-3 godine, ali evo, hvala Bogu dragom, došlo je vrijeme da se ovaj projekat privede kraju i evo, očekujemo već u septembru da se porodica Đurić useli u svoj novi dom. Volonteri iz Holandije su do sada na području Doboja sagradili oko 40 kuća. Donirali su ovoga puta i građevinski materijal u vrijednosti 2000 eura za radove na kući šestočlane porodice Marjanović iz Osječana. U mjesnoj zajednici Kožuhe organizovano je druženje za mještane treće životne dobi, te prezentovan projekat Zdravo starenje, koji finansira Švicarski crveni krst, a implementira Gradska organizacija Crvenog krsta Doboj. Mještani Kožuha imali su priliku da se druže, a uz to i kontrolišu krvni pritisak i šećer u krvi, a sve u sklopu projekta Zdravo starenje, koji je sproveden u saradnji ove mjesne zajednice sa Crvenim krstom Doboj. A projekat finansira Crveni krst Švajcarske. Dobro je, bolje, može se završiti odmah i ne čeka se dugo i super. Pa dobro, puno mi to znači, normalno. Posjećujem. Puno toga koristim. Imam problema s pritiskom i tako, stajam malo i živci, malo ovo, malo ono, svega pomalo. Jako, jako dobra inicijativa, jako, mislim, rukovodstvo naše, zahvaljujući voju, dobrom čovjeku,
a i Boga mi i ovim ostalima, svim njegovim saradnicima, hvala Bogu kad imamo i to možemo. 14 mještana iz ovog Trebovskog sela korisnici su usluga Zdravo starenje, njega i pomoć u kući. Među njima i 80-godišnja Ruža Jošić, koja već 7 godina živi sama. Kaže da joj znači mnogo kada bar ima s kim da popriča. Ja koristim, dolaze mi djevojke, te sestre šta su, ne znam. Jako fine i dobre, one se sa mnom ispričaju, izmjere pritisak, šećer, pitaju me, treba li nešto da one mene urade, bar da usisaju. Mene stvarno kičma boli, ali ja se toliko borim, one kažu mi vidimo kad dođemo pred kuću, kako je. Ti kad pogledate u mene samo cvijeće u cvijeću. I one mene tako samo nekaju, ja sam zadovoljna kad vi sa mnom se ispričate. Vrijednost projekta je blizu pola miliona maraka. Riječ je o učešću korisnika Gradske uprave Crvenog krsta Švajcarske i donatora. Mještani Kožuha prisustvovali su prezentaciji projekta Zdravo starenje i upoznali su se sa uslugama koje pruža Crveni krst Doboj. Jedan od glavnih ciljeva aktivnog starenja je izvesti stare osobe, ljude treće životne dobi iz kuće, da ne budu sami. Jer vi znate kakva je danas situacija. Djeca su otišla u inostranstvo, kuće su prazne, ostali su roditelji sami. Da ne bismo ih odvajali od njihovih domova, mi smo osnovali grupe gdje bi su oni družili s nama zajedno, da bi mogli da provedu svoje vrijeme dragocijeno, ali su zatvoreni u kući. Prema tome, jedna od tih prilika je da ti ljudi izađu iz svoje kuće. Ljudi su zainteresovani, samo što imamo manji problem. Korisnici iz mjesnih zajednica van grada nisu toliko upoznani s našim projektom i sad u ovom narednom periodu planiramo da uradimo promociju u mjesnim zajednicama van grada. Mjesna zajednica Kožuhe među prvim je mjesnim zajednicama koja je organizovala prezentaciju ovog projekta u saradnji sa Dobojskim Crvenim krstom. Ove aktivnosti u narednom periodu bit će organizovane i u drugim mjesnim zajednicama sa područja grada Doboj. Naš grad Doboj i naša lokalna vlast i taj projekat prepoznala koja sufinansira dio projekta zajedno sa Švajcarskim Crvenim krstom. Ja sam to rekao da je ljudski vijek prodijeljen u tri etape i ova treća životna doba je najpotrebnija. Domovi su skupi za smještaj mnogih starih drugih ljudi. Mi to budemo nastaviti da obezbijemo na drugi način. To jest ovaj projekat Zdravo starenje. Tu se radi o socijalnoj pomoći ugroženim ljudima. To jest da predstavnici Crvenog krsta grada Doboja, koji taj projekat provode sa sestrama medicinskim, mogu da dođu za vrlo jednostavna minimalna financijska sredstva u odnosu na domove, da sve stari koji su nepokretni, koji ne mogu otići doktoru, da presvuku, da okupaju, da obezbijedi se lijekovi, da se obezbijedi naložiti vatru, skuhat kavu, druženje, a to nam je potrebno svima u toj trećoj životnoj dobi. I ovaj projekat je za mene kao čovjeka u mojim godinama, 75. godini života, jedan od najboljih projekata koji sam ja doživio u svom životu i ja želim da svom narodu, svojoj mjesnoj zajednici taj projekat zaživi, a mi bez grada Doboja i podrške gospodina Obrena Petrovića i Jerinića taj projekat sigurno ne provodili, jer oni imaju jedno ljudsko razumijevanje prema svim stanovnicima grada Doboja, ne samo prema stanovnicima mjesne zajednice i Kožuške. I ja se nadam da će predstavnici Crvenog krsta Švajcarske i Crveni krst grada Doboja, koji ovaj projekat provodi, ja imam namjeru da sada preko mnogih drugih ambasada, kad se vidi šta se dešava i radi, da dođemo do financijskih sredstava, da poboljšamo uslove ljudima treće životne dobi, pogotovo ovim starim i u financijskom, u materijalnom položaju, to jest hrane, lijekova i ovih drugih koji potreba. Ja se ne tu zaustaviti, idem dalje. Zdravstvenu njegu, individualnu njegu, pomoć u kući i društvenu pomoć, sve ovo mogu da vam pruže njegovatelji i volonteri Crvenog krsta Doboj u sklopu projekta Zdravo starenje. Pandemija virusa korona promijenila je mnogo toga, pa i naše potrošačke navike. Tokom pandemije među građanima je postala popularna online kupovina. Međutim, kupovina preko interneta ima i svoje loše strane. Sve češće je pojava prevarenih kupaca. Policijska uprava Doboj je tokom prošle godine evidentirala 4 krivična djela iz oblasti visokotehnološkog kriminaliteta, dok je Dobojsko udruženje potrošača zaprimilo 70 prigovora, koji se odnose na internet prevare.
Telefoni, bijela tehnika, namještaj, garderoba, kozmetika, nakit, pa čak i osnovne životne namirnice. Ovo su proizvodi koji se najčešće naručuju online. Shopping preko interneta naročito je zaživio tokom pandemije virusa korona. Zbog mira kupci su do određenih proizvoda mogli doći samo putem interneta. Ipak ovaj vid savremene kupovine ima i svoje negativne strane. Imali su, kažu, dobojlije i pozitivna i negativna iskustva. Imao sam jedno loše iskustvo, nešto sam kupio, onda je bio neki kvar i to je bio ogroman problem da se to, znate, popravi. Evo, prije par dana za vikendicu, ono, za muhe, za komarce, za tako. Mi stariji to, mi kad imamo pare, pravac trgovina, a to preko interneta i to, tu smo mi, kako da vam kažem, nepismeni. Dobojsko udruženje za zaštitu potrošača zaprimilo je tokom prošle godine 70 prigovora građana, u 42 slučaja utvrđeno je da se radi o internet prevarama. Mi imamo prigovore za kupovinu frižidera, cipela, prigovore za garderobu, prigovore za, recimo, ne znam, agregate, za aparate za kiseonik. Zaista, mislim, široke jako, pogotovo zbog korone, taj spektar je izuzetno širok, jer ljudi više nisu ni odlazili da kupuju u prodavnicama, nego su kupovali online, nažalost. Većinom kod ovih tehničkih aparata, ukoliko to nisu kod proverenih kupaca bili prevareni, ne samo zbog proizvoda koji su dobili, koji ne odgovara karakteristikama onoga što su platili, nego zbog tog što nemaju pravo na garanciju. Najveći problem je, kažu iz ovog udruženja, što u BiH ne postoji zakon kojim se reguliše online prodaja. Rade na projektu koji finansira Evropska unija, zahvaljujući kome bi trebali dati prijedloge za sve zakonske legislative, među kojima i dovođenje u red online prodaje. Nije uopšte regulisan način prodaje, znači nijedna od faza prodaja, vi ne znate šta kupujete, ne postoje predugovorni, ajde da tako kažem, odnosi između kupca i onoga ko prodaje, nema ugovornu, nema instrukcija na koji način prigovor može da se postavi, odnosno da se uputi prigovor kome, na koji način i tako dalje. I ono što također nedostaje, vrlo teško potrošač može da kontroliše ili da proveri da li je e-trgovac, da ga tako nazovem, zaista validan. Mi smo istraživali i platforme da vidimo na koji način se prodaje, ko je registrovan, ko nije, i to je toliko šaroliko da zaista mislim da će ovo što mi predlažemo kao zakonski okvir i preporuke ministarstvima, odnosno vladi Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, bar donekle dovesti u red da građani budu u potpunosti zaštićeni i da ova siva ekonomija bude potpuno izostavljena i da ne postoje te vrste prevara kakve ima. Policijska uprava Doboje tokom prošle godine evidentirala 4 krivična djela iz oblasti visokotehnološkog kriminaliteta. U 3 krivična djela je pronađen izvršilac, odnosno rasvjetljena, još jedno krivično djelo nije rasvjetljeno. Kupovina raznih uređaja preko platformi koje služe za prodaju novih i polovnih stvari. Kupovina telefona, kupovina razne opreme. Iz policijske uprave Doboja apeluju na građane da budu oprezni prilikom online kupovine. Ukoliko postanete žrtva prevare putem kupovine preko interneta, prijavite to najbližoj policijskoj stanici ili pozivom na besplatni broj 122. Kasno proljeće i nastupajući ljetni period je vrijeme intenzivnog boravka u prirodi. Kada se obavljaju poljoprivredni radovi, odlazi na izlete ili planinarenja, a što uslovljava povećanju izloženosti zmijskim ujedima. Od početka godine u službi hitne medicinske pomoći Dobojskog doma zdravlja zabilježena su 3 zmijska ujeda. Zmije napadaju čovjeka iz straha, samo ukoliko se nagaze ili isprovociraju u samoodbrani. Čak 1/3 odraslih ljudi u svijetu ima neobjašnjivi strah od ovih hladnokrvnih reptila, ali ima i onih koji ih hvataju i ne boje ih se. Možete zmija? Nikad. Nikad. Jel znate kako treba se ponašati? Evo sad će vama dati kako sam ja uhvatio zmiju. Zašto maraka, koja god kod nas zmija ima, ja će uhvati stav za vrata, vi gledajte. Ne bojite se, znači? Ne, uopšte, nema sile da eto sada nađemo, ja će uhvati u za vrata, me omotati i ona će izaći negdje. Znači, a znate šta treba preduzeti ukoliko bi, ne daj Bože, došlo do ugriza? Neće dojdi do ugriza, a znam ja šta treba preduzeti, ali neće dojdi do ugriza. Kako? Fino. Evo vidite kako je, šta sam ja izvodio sa njom sve. Kako je zmija bio ovo pitanje?
Bila je šarena. Nema boje kakve, nema prestijeva, svašta, evo, ima tu. Je li ima ove godine? Je li se žale? Ima, ima, Bog hvala, neka je. A znaš zašto i neka? Zato gdje ima zmija, nema pacova. Ja sam odrastao sa zmijama u prirodi, ne plašim se uopšte. Ne plašim, znači znate kako se treba ponašati? Ne volim je srest, ali se i ne bojim toliko. Pa i plašim i ne plašim. Znate što treba preduzeti ukoliko ne daj Bože došlo do ugriza? Pobjeć. Se plašite zmija? Pa, plaši. Na mjestu zmijskog ujeda se vide dvije male ubodne ranice koje ne krvari, iako je moguće da postoji jedna ranica ili samo ogrebotina. Ubrzo na tom mjestu nastane crveni prsten koji postaje plavičas, to jeste rana pomodri i pojavi se otok. Za razvoj simptoma vrlo je važno mjesto ujeda. Najopasniji ujedi su na glavi ili vratu, ili ako je zmija ubrizgala otrov direktno u krvni sud. Od početka godine u Dobojskoj hitnoj pomoći zabilježena su tri ugriza zmija. To su sve bili znači ujedi u prijedelu ekstremiteta, da li obe ruke ili obe noge, uglavnom šaka podlaktica, dole potkoljenica, bez neke lokalne reakcije, pacijenti su u stabilnom stanju svi bili, odvezeni da li svojim privatnim vozilom u opštu bolnicu Doboj, da li smo ih mi prebacili u opštu bolnicu Doboj, uglavnom svi su bili stabilni. Što se tiče seruma, mi trenutno nemamo ovdje sad serum, mjesto gdje se daje, to je opšta bolnica Doboj, infektivna gore klinika. Ono što se može na terenu pružiti, kao i ovdje, ali ako smo već izlazili na teren, ide ona prva pomoć koja ide u smislu bandažiranja nekog i stavljanja ekstremiteta u imobilizacioni položaj, tako da se smanji protok krvi od periferije ka centru i upućuje se naravno pacijent u opštu bolnicu Doboj, tako da nimalo to nije bezazleno davanje seruma ni lokalno. Trebaju se pratiti svi vitalni parametri, tako da se to prebacuje u opštu bolnicu u Doboj. U najvećoj mjeri zmije privlače miševi i pacovi, pa se često mogu naći u podrumima ili kanalizacijama te oko napuštenih kuća. Deviperacija, zaštita od zmija, je proces odbijanja zmija i gmizavaca sa nekog prostora. Za odbijanje gmizavaca upotrebljavaju se moderna hemijska sredstva, takozvani repelenti. Što se tiče repelenata protiv zmija koje trenutno imamo na raspolaganju, tu su paraformaldehid tablete, znači tablete na bazi paraformaldehida. Imamo Reptil Stop protiv zmija, granule protiv zmija i imamo prirodni repelent sumpor, koji nije baš tako praktičan iz razloga što nakon svake kiše je potrebno ponoviti tretman. Za razliku od granula i tableta koje ne otapa voda, tako da imaju duži vremenski period trajanja. Sumpor je znači prirodni repelent, prirodni preparat, dok recimo ove tablete su na bazi i Reptil Stop na bazi paraformaldehida, koji je također otjerivač, da razjasnimo, ne otrov, nego otjerivač. On odgoni, otjeruje reptile, zmije, guštere i sve gmizavce. Na našim područjima postoji 14 vrsta zmija. Od toga su samo tri otrovnice, šarka, balkanski šargan i poskok. Otrovne zmije naše zemlje se lako razlikuju od neotrovnih. Tijelo otrovnice je kratko izdepasto i rijetko prelazi 60 cm. Glava je široka, crcolika ili trouglasta i uvijek jasno odvojena od tijela te naglašena uskim vratom. Ukoliko odlazite u prirodu, nosite duboku obuću, debele čarape i duge pantalone. Ako naiđete na zmiju, pokušajte da je zaobiđete. Ne pokušavajte da je otjerate i udarate štapom. Poznato je da se zmije boje više ljudi nego što se ljudi boje njih. Učenici osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić iz Doboja su na kvizu pokazali koliko znaju o Nikoli Tesli i njegovim izumima. S obzirom da na časovima fizike ne uče mnogo o Nikoli Tesli, ovaj kviz bio je prilika da se upoznaju sa njegovim bogatim naučnim opusom, ali i sa drugim detaljima iz njegovog života koji su javnosti manje poznati.
Nikola Tesla bio je jedan od najvećih svjetskih naučnika koji je čovečanstvu poklonio epohalne izume. Bez njegovih izuma savremena civilizacija imala bi potpuno drugačiji izgled. Patentirao je oko 700 pronalazaka. Uveo je svijet u električno doba, osmislio indukcioni motor, naizmjeničnu struju, lasersku i radarsku tehnologiju, daljinsko upravljanje, bežičnu komunikaciju, električne automobile i mnoštvo drugih čudesnih otkrića. O svemu tome učili su đaci Dobojske osnovne škole Vuk Karadžić, pripremajući se za kviz o ovom naučniku. Upoznati su i sa nekim detaljima iz njegovog života, javnosti manje poznata. Da je bio zavisnik o broju 3, da sve što je radio mora raditi 3 puta. Živio je također na 33. spratu u hotelu New Yorker u New Yorku. Prvenstveno to da je živio u New Yorku u hotelu New Yorker na 33. spratu u 3327. sobi. To je onako baš bilo fascinantno za zapamć. Također ono što je bilo zanimljivo je to što nije volio žene koje nose bisere, tako da eto to. Ne uče osnovci mnogo o Teslinim izumima na časovima fizike. Da bi što više naučili, nastavnica ovog predmeta u školi Vuk Karadžić osmislila je kviz o poznavanju njegovog rada i života. Na ovu ideju došla je na 150. godišnjicu od rođenja Nikole Tesli. Sama osmišljava pitanja koja se ne odnose samo na njegove izume. Kad je rođen, kad je umro, koliko je visok, je li bio oženjen, mislim i ove svakodnevne stvari, koji je prvi patent, koji je zadnji, koliko je recimo bio, koliko je dugačka vještačka munja koju je Tesla proizvodio i tako, znači sve. On je otac robotike, kad se kaže sad djeci da je on prvi napravio daljinski i brodić koji, ako ga pitaš koliko je 2 puta 2, a on klikne 4 puta, tasterom svijalci se upali 4 puta, pa tad je bilo neshvatljivo tadašnjim naučnicima da nema nikakvih kablova, da je to kroz vazduh. A ja djeci kažem, rekao, vi ste se rodili sa daljinskim, pa ne znate, ne kontate šta je to u stvari, šta to znači. Pa evo ovi automobili Tesla na električni pogon, znači Tesla je vozio automobil na električni pogon koji je imao brzinu 160 km na sat. Među đacima vlada najčešće razmišljanje da je fizika bauk. I ovo je jedan od načina da se razbiju te predrasude. Kako su nam ispričali, učenici ove škole najviše vole da rade eksperimente, a među njima ima odličnih fizičara. Imali smo i takmičenja i ova godina i prošla je bila možda i baš najbolja do sad. Imali smo čak prošle godine dva takmičara na republičkom takmičenju, drugo i šesto mjesto. Na kvizu je učestvovalo 16 ekipa od 7. do 9. razreda. Finalisti su prošli kroz 60 pitanja. Pobjedu je odnijela ekipa 8. 2 u sastavu Đorđe Kuprešak, Marija Stanić i kapiten Vladimir Ristić. Još jedan istorijski uspjeh za dobojski sport. Sa zlatnom medaljom, zastavom i osmijehom na licu, karatiskinja Dobojske Sloge i šampionka Balkana Natalija Brkić pojavila se u karate klubu Sloga Doboj. Dočekana je uz ovacije i aplauz. Sa zlatnom medaljom, zastavom i osmijehom na licu šampionka Balkana Natalija Brkić pojavila se u karate klubu Sloga Doboj. Dočekana je uz ovacije i aplauz osvojiti zlatnu medalju na Balkanskom prvenstvu, istorijski uspjeh. Trnovit je bio put do ovakvog rezultata, potrebne su godine treniranja, ali na kraju trud i rad se isplati. 12-godišnja Natalija priznaje da je konkurencija na Balkanskom prvenstvu održanom u Beogradu bila jaka. Takmičenje je bilo teško, ono je bilo dosta. Bilo je dosta takmičara, veoma sam zadovoljna medaljom i svi su me dosta podržavali, i porodica i dobri prijatelji iz treninga i škole i treneri svi, i veoma sam zadovoljna. Kad si shvatila da si osvojila zlatnu medalju, da nam malo opišeš šta je osjećaj, kako je bilo? Prvo sam bila zbunjena jer sam znala šta se dešava, pa onda sam shvatila sam onda da sam osvojila zlatnu medalju i počela sam plakati od sreće. Ponosni su i roditelji. Kada su saznali da im je kćerka postala šampionka Balkana, od sreće su potekle i suze radosnice. Pružaju joj maksimalnu podršku svih 5 godina koliko Natalija trenira karate. Dosta je truda, dosta je zalaganja. Nismo u gradu, ne živimo u gradu, pa onda treba vremena dosta i posle posla i na treninge. Znate, kada bude i po 1, po 2 treninga, tako da
Dosta je odricanja. Hajmo reći da sam je više ja usmjerila na karate, jer sam trenirala i ja karate. Pa nekako vidjela sam u njoj taj potencijal i rekao hajde probamo. I mlađa je ćerka trenirala, ali nije se baš našla tu, ali Natalija je ostala. Osmijeh sa lica nije skidao ni trener kome je ovo najveći uspjeh u sedmogodišnjoj trenerskoj karijeri. Natalijin talenat je, kaže, bio vidljiv još od početka. Ona je jedna djevojčica s kojom je izvrsno raditi. Sluša svaki trening, je prisutna tu, usvaja znanje koje mi pokušavamo da prenesemo na nju i to je rezultiralo ovim uspjehom koji vidite. Kakav je osjećaj bio kad ste shvatili da će Natalija dosla i zlatnu medalju kad je osvojila? Kakav je osjećaj bio da nam malo opišete? Pa ne znam, stvarno, to su utisci koji ne mogu da se prenesu. To je nešto izvanredno, da dijete koje dugo treniraš, da osvoji, da dođe do jednog podijuma koji u njenoj kategoriji nema dalje, to je vrh. Znači, najveći uspjeh u njenoj uzrasnoj kategoriji je prvo mjesto na Balkanskom prvenstvu. Mislim da sam vam sve rekao, utisci su još uvijek, nisu se slegli. Karate klub Sloga je do sada iznjedrio veliki broj šampiona. Natalija je sa ovom medaljom nastavila da ispisuje stranice istorije ovog kluba. Za karate klub Sloga Doboj ovo je jedan ponovo veliki uspjeh. Nastavili smo jednu veliku tradiciju postizanja velikih rezultata. Kao što smo i u prethodnih godina postizali izvanredne rezultate, tako i ova mlađa generacija koja dolazi, ova dječica koja su budućnost kluba, koja pronosi slavu našeg kluba i grada Doboja, kako se zove, da postane jedan naš takmičar, šampion Balkana u tako jakoj konkurenciji za klub, predstavlja zalogaj veliki za budućnost i nadamo se još boljim, kako se zove, rezultatima u narednom periodu. Imali smo mi u ranijem periodu dobrih rezultata i sa evropskih i svjetskih prvenstava, a ovo u novije vrijeme i u novijoj, kako se zove, sadašnjosti, ovo je jedan od najvećih rezultata koji je naš takmičar postigao. I da bi ovakav rezultat se postigao na jednom ovakvom takmičenju, znači mimo treninga i mimo pripreme postoji druga, kako se zove, strana priče, a to je sam odlazak samih takmičara, financijska konstrukcija, pripreme takmičara. I ovom prilikom bi se najprije zahvalio gradu Doboju koji je prije samog odlaska upriličio prijem za ovo četvero naših takmičara i trenere kluba koji su dali financijsku podršku za odlazak na jedno ovakvo takmičenje od samog putovanja, smještaja i svih ostalih troškova koji su bili, kako se zove, na Balkanskom prvenstvu. Karate klub Sloga jedan je od najmasovnijih sportskih kolektiva na području Doboja. Trenutno broji oko 150 članova. Osim u Doboju postoji sekcije u Osječanima, Rudanci, Kostajnici i Majevcu, koje također okupljaju 100 članova. Svoje znanje svima njima prenosi 13 trenera. Povodom obilježavanja 30 godina od akcije Koridor života, mjesna boračka organizacija Mali Prnjavor organizovala je 22. tradicionalni turnir u malom fudbalu. Učešće na turniru uzelo je 17 ekipa, a pokrovitelj turnira bio je grad Doboj. Povodom obilježavanja 30 godina od akcije Koridor života, mjesna boračka organizacija Mali Prnjavor organizovala je tradicionalni turnir u malom fudbalu. Učešće na turniru uzelo je 17 ekipa, a turnir su otvorili veterani 5. odreda specijalne brigade MUP-a Republike Srpske, zaigravši protiv mjesne boračke organizacije. Ovakvim događajima odaje se dužna pošta svim borcima koji su svoj život dali za odbranu Srpske. Večeras smo uspjeli da organizujemo ovaj turnir uz pomoć gradonačelnika i gradske uprave, boračke organizacije. Svi su nam pomogli da to protekne kako treba, da sve bude kako treba. Ovo je 22. turnir koji mi organizujemo, a 30 godina je od akcije Koridor života. Tako da se ovim putem i zahvaljujem i gradonačelniku i gradskoj upravi, boračkoj organizaciji, svima koji su pomogli da ovaj turnir uspije i nadam se da će sve proteći, što se kaže, u najboljim mjeru. Kod nas tradicija, ovo malo prijavljeno, naša mjesna boračka organizacija već 22. put organizuje ovaj tradicionalni turnir, a u povodu obilježavanja 30 godina od početka operacije Koridor života za oslobađanje ovih naših krajeva od nepravedne blokade koju nam je međunarodna zajednica tih godina uvela na početku rata 1992. Generalni pokrovitelj turnira i ove godine bio je grad Doboj. Ovdje smo da podržimo mjesnu boračku organizaciju i organizatore ovog turnira i pokrovitelj je naravno gradonačelnik grada Doboja, gospodin Boris Jerinić, i
u svakom slučaju mi ćemo i u buduće podržavati sve ovakve manifestacije i lijepo je da se ponovo posle ove korone i u ovim ruralnim područjima naše opštine, naše grada održavaju kako sportske, tako i druge manifestacije, što pokazuje da se vraćamo normalnom životu, bar što se tiče pandemije. Evo ovdje vidim da će biti lijep, bogat kulturno-umjetnički program. Čujem da ima i oko 20 ekipa, a možda i bude i više, tako da svi uslovi su dobri da se turnir održi u najljepšem svjetlu. Za prva tri mjesta obezbjeđene su nagrade i pehari. Prije početka turnira spletom igara iz Srbije publici su se predstavili članovi dječjeg ansambla Kulturno-umjetničkog društva Krnjin iz Grabovice. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Ovom sportskom pričom završavamo naše današnje druženje. Novo zakazujemo za 7 dana i donosimo vam neke nove priče iz našeg grada. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Doboj. Doviđenje!